Date su napravljene za borbu sa više protivnika. Pošto ovde niti ima mesta za, da se kreće više protivnika, niti nam je to ovog momenta potrebno, radit ćete u paru sa jednim protivnikom koji ima boken. Boken daje štapu dozu realnosti šta štap mora da radi. U principu počinje se tako što se ja nalazim na udaljenosti od recimo 4 metra i ja prilazim. Kada dođem dovoljno blizu, partner ide cuki. I onda počinjemo kao. Kada sve uradite, trebali biste da se vratite na početak odakle ste krenuli. Prvi put brojiš, drugi put radiš i ne brojiš. Trebalo bi da izgleda sve vezano, uzročno posledično. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126,
Jedan od vidova šta je borba znači da ja njemu težim da ograniči prostor za kretanje, a on teži sebi da poveća prostor za kretanje, pa da meni smanji prostor za kretanje. A ja težim opet da sebi povećam prostor za kretanje, a da njemu smanji. Ej, u tom ja sam počeo odnosu... odavde, a završio sam tamo. Jeste. A on neko ti bio preblizu meni. Morate da partnera terate dovoljno duboko. To je posebno u pozicijama gdje je cuki. Jer cuki, ako se sjećate, mora da ide kroz ruke, kroz telo, da bi se partner povukao na sebe. Evo, ja ću sada... Ali čemu je bilo fora? Ja sam te previše terao, a ti si mi bio previše blizu. Ajde. Ne vidiš? Nije. Sanjivo. Ro. Šiči kači tu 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 Ja ću opratiti Dervetića, opratiš me. Moraš duboko teraš i onog iza leđa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Put partner broji u rojem ritmu, drugi put partner ne broji. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
trebu još do mene. Nisi tamo otišao do mene. E sad, znači, radite u prvom pravom ritmu, znači prvi put parter sa štapom broji, drugi put parter sa štapom ne broji. Vic, mi, sanši i bovo, ro, šiči hači kriču, duši duni, jusa, duši dugo, duroku, duši duhači, duši nidju, nidjući, nidju, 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 nidju